Posle trodnevne potrage pronađeno telo 57-godišnjeg Ivice Vrapčenjaka. Gradsko saobraćajno preduzeće uvodi novu liniju do COVID bolnice. Nakon novogodišnjih praznika u Sremskoj Mitrovici i dalje velika zainteresovanost za vakcinaciju. Period epidemije je iskorišćen za obnovu ustanova kulture. Vreme sutra umereno oblačno, suvo i toplo. U policijskoj upravi Sremska Mitrovica potvrđeno je da je beživotno telo Ivice Vrapčenjaka pronađeno juče oko 16 časova i da nema tragova koji bi ukazivali na krivično delo. Prethodno se ćerka nastradalog oglasila na društvenim mrežama i saopštila tužnu vest da je policija pronašla njenog oca, nažalost, preminulog. Ivica Vrapčenjak poslednji put je viđen 31. decembra oko 13 časova. Novosadsko gradsko saobraćajno preduzeće uvodi novu gradsku liniju broj 19 koja će se obraćati od železničke stanice do Mišeluka. Nova linija će radnim danom imati po 5 polazaka, a vikendom 4. Uvođenjem ove linije građanima i zaposlenima u bolnici omogućit će se adekvatniji javni prevoz. 19-ica će polaziti sa železničke stanice i preko bulevara Oslobođenja, Mosta Slobode i petlje Mišeluk stizati do bolnice. Istom trasom busevi će se od bolnice vraćati u grad. Linija broj 9A će i dalje saobraćati od novog naselja preko Petrovaradina do bolnice na Mišeluku. Interesovanje za vakcinaciju u Mitrovici ne jenjava. Prema zvaničnim podacima, do sada je prvom dozom vakcine vakcinisano 60,06% građana, drugom dozom vakcine vakcinisano je 59,99% građana, trećom dozom vakcine vakcinisano je 34,22% građana. Ukupno od početka vakcinacije aplicirano više od 95.000 vakcina, kažu na vakcinalnom punktu. Vakcinacija u gradu Sremska Mitrovica protiče ustaljenim tempom u proteklih, kao kažem, dva meseca. Najveći broj je trećih doza, a imamo jedan određeni broj i prvih doza koje se daju u hali i u seoskim sredinama. Prema rečima nadležnih, i trudnice bi trebalo da se vakcinišu nakon trećeg meseca trudnoće da bi i one bile zaštićene od koronavirusa. Pozovem još jednom da se svi vakcinišete ko se nije vakcinisao. To važi i za trudnice čije su trudnoće veće od 3 meseca i da se nadamo da će ova kriza sa koronom polako prestati, a da onda beba bude što više. Radno vreme vakcinalnog punkta u hali Pinki biće izmenjeno za božićne praznike. Naime, na badnji dan vakcinalni punkt radiće skraćeno, a za božić, odnosno 7., 8. i 9. januara, vakcinalni punkt neće raditi. Epidemija koronavirusa privremeno je odvojila publiku od ustanova kulture. Muzeji, pozorišta, galerije slabo su radili, a taj period je iskorišćen da se poboljšaju objekti ustanova kulture i obezbede bolji uslovi za rad kulturnih delatnika. Srpsko narodno pozorište je u protekle dve godine dobilo značajna sredstva, pre svega kada je u pitanju rekonstrukcija velike scene Jovan Đorđević, kada je u pitanju opremanje te scene tehnički, iznos sredstava je 75 miliona dinara. Ove godine smo takođe ušli u rekonstrukciju, odnosno čišćenje i sanaciju fasade Srpskog narodnog pozorišta. Milošević je dodala da je u toku i sanacija sistema za klimatizaciju zgradi pozorišta. Osim pozorišta, višedecenijski nemar ugrožava funkcionisanje i drugih ustanova kulture, ali i onoga što se u njima čuva. Umeđu vremenu smo i rekonstruisali i sanirali suterenski prostor Muzeja savremene umetnosti, koji od 1970. dakle pola veka nije bio saniran. U pitanju je bila problematika još tada pogrešno postavljenog kanalizacionog sistema, koja je ozbiljno ugrožavala ne samo umetnine koje se nalaze u tom objektu, već i zdravlje zaposlenih. Ona je dodala da se od januara meseca očekuje i rekonstrukcija spomen zbirke Pavle Beljanski, a u ovoj godini planirana je rekonstrukcija objekta Studija M i osnivanje muzeja 20. i 21. veka, koji će se baviti privatnim životom Novog Sada i Vojvodine tokom ovog perioda. Novi Sad je raspisao tender za prvu fazu gradnje atletskog stadiona u vrednosti od preko 300 miliona dinara. Javnu nabavku raspisala je Uprava za građevinsko zemljište i investicije. Osim građenja stadiona, planirani radovi obuhvataju poslove na infrastrukturi i uređenju prostora. Upravo u tenderu navodi da je u prvoj fazi planiran stadion sa pratećom infrastrukturom, a druga faza obuhvata otvorene terene i dodatnu infrastrukturu.
Na ovom stadionu atletičari će moći da se bave skoro svim disciplinama. Pošto u prvoj fazi nije planirana izgradnja objekata, bit će postavljeni privremeni objekti za slačionice i magacine za opremu. Rok za dostavljanje radova je 19. januar. U velikoj sali ustanova i sportski centar u Rumi svoja fudbalska umeća su pokazali dečaci rođeni 2009. godine. U sjajnoj atmosferi na kraju posle boljeg izvođenja penala Pehar i prvo mesto je osvojila ekipa iz Dobanovaca. Zadovoljan sam kako smo osvojili turnir. Igrali smo veoma agresivno, veoma lep fudbal. Zadatak nam je bio da se igramo na terenu. Na kraju s tim igranjem smo dogurali do finala i osvojili ga. Bilo je teško u finalu. Na ovom turniru je bilo dosta talentovanih dečaka. Naravno, bilo je teško doći do finala, ali na kraju finalu smo pregurali to i osvojili. Trener ekipe iz Dobanovaca je imao samo reči hvale za organizaciju ovog turnira, koji iz godine u godinu održava svoju tradiciju i evo već 15. godinu za redom se igra odličan mali fudbal. Osvojili smo turnir sa gol razlikom 15-1 i to naš golman nije primio gol, nego sam ja malo eksperimentisao. Eto, igrali smo sa 6 igrača u polju bez golmana, pa smo primili taj jedan. Opet ekipu koju smo dobili u finalu smo dobili u grupi 3-0 i nije baš bilo onako lako u finalu jer su dečaci ušli opušteno, što je sasvim normalno za njihove godine gdje su tek napunili 12. Organizator turnira je sportski klub Ruma, a Petar Stolić je zadovoljan što je okupio veliki broj fudbalera pred kojima je sigurno svetla budućnost. Naša sportska hala je u centru grada, ima se gdje malo izaći i verovatno im je sigurno bilo lepo. Izuzetno smo zadovoljni, danas prikazan je lep fudbal. Između ostalo, to za nas bila Tijana Filipović, naš bivši igrač koja igra trenutno u Spartaku, Milica Šarić koja su došla da dodele priznanja djeci, tako da je jedan zajednički ovakav utisak veoma lep. Dečji festival fudbala Novogodišnja radost će trajati do 15. januara, kada će na parket hale u Rumi istrčati dečaci rođeni 2010. godine. Tokom dana malo i umereno oblačno, suvo i toplo. Na oblačenje i zahlađenje sa kišom, koja će uveče zahvatiti severne i zapadne delove, tokom noći proširit će se i na ostale krajeve. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 3 do 10, najviša dnevna od 14 do 18 stepeni. Posle trodnevne potrage pronađeno telo 57-godišnjeg Ivice Vrapčenjaka. Gradsko saobraćajno preduzeće uvodi novu liniju do COVID bolnice. Nakon novogodišnjih praznika u Sremskoj Mitrovici i dalje velika zainteresovanost za vakcinaciju. Period epidemije je iskorišćen za obnovu ustanova kulture. Vreme sutra umereno oblačno, suvo i toplo.